أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennetu veden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Inna alhamdulillah, ahmaduhu, nasta'inuhu, nasta'gfiruhu, nasta'hdihi, ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبرشلون بدعوانيو govorili smo o značenju riječi La ilaha illallah. I ostalo nam je da večeras u jednom kratkom izlaganju, inšallahu ta'ala, završimo ono što je došlo u ovom poglavlju. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. I od ljudi ima onih koji uzimaju mimo Allaha bogove, vole ih kao što se uzvišeni Allah tebareke ve teala voli. Kaže Ibn Kesir svome tefsiru, spominje uzvišeni Allah tebareke ve teala u ovome ajetu stanje mušrika na ovome svijetu i zaključuje se iz toga, ili u narednom dijelu se zaključuje njihov hal na ahiretu. Kako će, znači, kako će im biti na ahiretu? Jer su Allahu tebareke ve teala pripisali druga, širk počinili. A bili su, znači, zaduženi ili obavezani da samo njega tebareke ve teala obožavaju. Navodi se od dva sahiha od Abdullah ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu da je rekao, upitao sam poslanika sallallahu alaihi wa sallame, Allahov poslaniče, koji je to najteži grijeh? Pa je rekao, en teđa'ale lillahi nidden wa huwa khalaqak. Da pripišeš Allahu druga, a on te stvorio. To je znači najveći grijeh općenito, da čovjek učini širk. Nema većeg grijeha i nema većeg zločina koga čovjek može počiniti svojim jezikom ili svojim udovima ili svojim srcem, od toga da pripiše stvoritelju tebareke ve teala druga, a on ga stvorio. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. A oni koji vjeruju, oni više vole Allaha. Oni više vole stvoritelja tebareke ve teala. Radi potpunosti njihovog imana, koga imaju u svojim srcima i ljubavi prema stvoritelju
Tebarak je Otala, jer jedino njega obožavaju i jedino se na njega ostanjaju. Kaže Mujahid u komentaru ovoga ajeta, kako spominje Ibn Džerir u svome tefsiru, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, a oni koji vjeruju, oni više vole Allaha, to jeste vole više Allaha od ljubavi mušrika koju iskazivaju šta prema svojim božanstvima. I obavijestio nas je nakon toga uzvišeni stvoritelj Tebarak je Oteala da će svi ljudi koji su slijedili nekoga ili ga uzimali za božanstvo, da će se ta božanstva njih odreći. Da će se ta božanstva njih odreći. Iz tabarra alladine tubi'u min alladine tabi'u. A kada budu oni koji su slijedjeni odricali se onih koji su ih slijedili. Isto tako meleki će se odreći ljudi koji su ih obožavali. Tabarra'na ilayka ma kanu iyyana ya'budun. Mi se pred tobom, stvoritelj naš, njih odričemo, oni nisu nas obožavali. Oni nisu nas obožavali. Kazat će subhanaka anta waliyyuna min dunihim bal kanu ya'budun al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Slavljen neka si ti, gospodar naš, ti si naš gospodar, ne oni. Oni su džine obožavali, većina njih je vjerovala u njih. Pa će se, znači, odreći meleki. Odreće se Išca, ali i selam, onoga koga je smatrao božanstvo. Odreće se Ali, radijallahu ta'ala anhu, onoga koga je smatrao božanstvo. I odreće se džini, ljudi koji su ih obožavali, koji su im ibadet činili, koji su im bili pokorni u ibadetu, odreće ih se. I tako će propasti svi koji su obožavali nekoga mimo stvoritelja tebareke ve teala. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. A ko je u većoj zabludi od onoga ko dovi nekoga drugoga mimo Allaha tebareke ve teala, koji mu se neće odazvati do sudnjega dana. I oni su ravnodušni prema njihovim dovama. Je dovio, je ne dovio, isto ti je. Takvi su momen evval, a ko je u većoj zabludi od takvi? Uida hušira nasu kanu lehum a'da'en o kanu bi ibadetihim kafirin. A kada ljudi budu proživljeni, kada budu sabrani, znači, oni će im biti neprijatelji i poreći će da su ih obožavali. Znači, neće imati nikakve koristi od božanstva kojim je upućivao svoje dove, svoju iskrenost, svoju skrušenost, svoju ljubav. To će imati jedino vjernici, imat će tu korist koji su obožavali stvoritelja Tebareke ve Teala jednog jedinog. I od stvari koje pojašnjava značenje, koje pojašnjava i značenje riječi la ilaha illallah, jeste nastavak ajeta u kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Wama hum bi kharijina minan nar", i oni neće izaći nikada iz vatre. Ovo je njihovo stanje gdje? Na ahiretu. Neće nikada, znači, izaći iz vatre jer su učinili širk Allahu tebareke ve teala i voljeli su nekoga drugog mimo njega, aze ođel, ili više od njega. Iako ajet ukazuje da su oni, jesu voljeli uzvišenog, aze ođel. Jesu li nisu? Pa jesu voljeli. Jesu voljeli. Jer uzvišen je Allah tebareke ve teala kaže: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Uzimaju sebi bogove mimo Allah, vole ih kao što se Allah voli. Znači, to ukazuje na žestinu njihove ljubavi prema Allahu, azevođel. Ali je pored, tu su ljubav podijelili, znači, između Allaha, azevođel, i drugih božanstava. Pa im to nije koristilo i nije ih ta ljubav uvela u islam. Vidite. Pa su neki mušrici u Mekki bili vjernici za današnje neke ljude. Možda koji za sebe tvrde da su muslimani. Iako su u osnovi možda jedni
Ne, jedni i drugi znači nisu u islamu. No međutim, kada bi poredili, onda bi prije bili mušici muslimani nego ovi. Koji vrijeđaju stvoritelja Tebarake o Teala i vrijeđaju sve što se zove vjera. A oni su voljeli stvoritelja Azeođel, no međutim, činili su mu širk. Pa kako sa onim ko voli više onoga koga je pripisao uzvišenom Allah Azeođel od njega Tebarake o Teala? Pa kako je sa onim koji nikako ne voli stvoritelja Azeođel? Nema sumnje da je on kudi kamo većem širku i u većem, znači, belaju. U ome ajetu je dokaz da ko učini širka Allahu Tebarake o Teala u ljubavi, pa ga učini suparnikom njemu u ibadetu, da je to širk koji je širkul ekbar. Da je to veliki širk koga uzvišeni Allah Tebarake o Teala neće oprostiti onome ko preseli sa takvim širkom bez teobe. Neće mu, znači, oprostiti takav širk, jer je to dokaz omahumbi haridžine minan nar. I oni neće izaći šta iz vatre, što ukazuje da je to, znači, da su počinili time, tom svojom ljubavlju koju su iskazali prema svojim šta božanstvima, kao što se prema Allahu iskazuje da će ih ta ljubav strmoglaviti šta u vječnu džehennemsku vatru iz koje neće izaći. وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابِ. A da znaju mnogobožci da će onda kada dožive patnju. Ovdje, وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا. Oni koji su činili zulm. A ovdje zulm šta? Širk. Kao što kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِظُلْمِ. I koji, znači, svoj iman ne uprljaju sa zulmom, misli se na širk, kao što smo pojašnjavali u prethodnim predavanjima. Pa riječ, kelimetul ihlas, riječ la ilaha illallah, najistinitije riječi koje čovjek može izgovoriti, jesu u stvari negacija svih vrsta ibadeta drugom mimo stvoritelju tebarake ve teala i ispoljavanje ili iskazivanje tih ibadeta samo jednom stvoritelju, azevođer. Pa čovjek voli tom ljubavlju samo stvoritelja tebarake ve teala. I ne čini mu u tom pogledu, znači, širk. Voli radi Allaha i mrzi radi Allaha. Kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, koja bilježi imam Buhari u svome sahihu od Enesa, osjetit će slast imana čovjek koji pri sebi bude imao tri stvari. Ko bude volio Allaha i poslanika više od ostalih. I ko bude volio čovjeka, ne voli ga nego radi Allaha. I ko bude mrzio da bude vraćen u nevjerstvo kao što mrzi da bude strmoglavin u vatru. Takav će čovjek osjetiti, znači, pravu slast imana. Jer čovjek mrzi, obaveza je muslimanu da mrzi sve ono što mrzi uzvišeni Allah azzawajal. I da voli sve ono što voli. Da mrzi onoga koga mrzi uzvišeni, a da voli onoga koga voli uzvišeni. Pa kada mrzi ili kada voli, poznato je da čovjek voli najviše šta? Samome sebi. Pa kada voli pored toga da bude bačen u vatru, nego da se vrati u kufur, na što nam to ukazuje? Da najviše voli koga? Stvoritelja tebarake ve teala. I spreman je da žrtvuje sebe, da ide u džehennem, ali neće uraditi ono što prezire ko? Stvoritelja azzawajal. Pa to ukazuje da je takav čovjek, znači, dostigao potpuno svoga imana, jeli onu ljudsku koju čovjek može dostići, kada je spreman da žrtvuje sebe i svoj život i svoje tijelo, ali nikako da bude vraćen, znači, u paganstvo u kome je bio. Ili nije bio u njemu, nije bitno. Došlo je u sahihu imam muslima od Ebu Malika Reščeja, od njegovog oca, da je rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: men kale la ilaha illallah وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله. Ko kaže da nema drugog Boga osim Allaha,
I ko uznevjeruje u ono što se obožava mimo stvoritelja Tebarake ve Teala, pa njegov imetak i njegov život su sveti, a obračun njegov je kod Allaha, ili Allah će ga obračunavati. Ebu Malik Reš'i, Sad ibn Tarek, umro je 140. ili oko 140. hidžreske godine. Njegov otac je Ashab, zove se Tarek ibn Ušejm ibn Mes'ud Reš'i. Kaže ima Muslim da od njega hadise prenosi samo njegov sin, Ebu Malik, Sad ibn Tarek. Samo da od njega prenosi hadise, da drugi niko nije prenio od njega nikakvi hadisa. A kod imama Ahmeda u njegovom musnadu se kaže men wahad Allah, ko Allaha bude iskreno obožavao, tevhid, jednoću mu ispoljavao, to je značenje čega? Prethodne predaje la ilaha illallah, men kale la ilaha o kefara bima ju'bedu min dunillah. A ovdje kaže men wahad Allah o kefara bima ju'bedu min dunillah. Ako Allaha bude iskreno mu tevhid činio ili iskreno njega obožavao i bude za nema, od, uznevjerovao u ono što se obožava mimo ovaj Allaha tebarake wa ta'ala, je li pa njegov imetak i njegov život su sveti, a uzvišenje Allah će ga tebarake wa ta'ala obračunavati. Ovdje je rekao men kale la ilaha illallah wa kefara bima ju'bedu min dunillah. Ko kaže la ilaha illallah i ko zanegira ono što ljudi ne vjeruje, znači ono što ljudi obožavaju mimo stvoritelja tebarake wa ta'ala. Pa je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem ome hadisu vezao svetost krvi, odnosno života i imetka za dvije stvari. A to je da izgovori la ilaha illallah i da učini kufur u sve ono što se obožava mimo stvoritelja tebarake wa ta'ala. Da kaže la ilaha illallah sa ilmom i ilmom i jekinom, ubjeđenjem i znanjem, i da nakon toga zanegira, znači sve, jer ovo smo govorili, ko kaže la ilaha illallah, jeli sa ilmom i jekinom, da moraju biti ta dva šarta prisutna. Da ima ubjeđenje, protivno nema korist od ti riječi, ili da ne zna nje ovo značenje. Kada bi svaki ina i dan i noć izgovarala la ilaha illallah i ne zna što to znači i ne želi time da budu muslimani, koristi im? Po konsensu leme to im ne koristi. Mora se znači znati šta te riječi znače i na što ukazuju. I drugo, da uznevjeruje znači ono što je suprotno tome, a to je da znači uznevjeruje sva božanstva koja se obožavaju mimo stvoritelja, da je barake o teale. Pa ko bi kazao la ilaha illallah iskreno, iz srca, ubjeđenjem, jakinom, ispunite šartove, no međutim nije zanegirao ono što se obožava mimo stvoritelja tebarake o teala. To mu ne bi koristilo. Ne bi mu to koristilo. I ne bi ga to uvelo u islam, niti bi to sačuvalo njegov život i njegov imetak na ovome svijetu, niti bi ga spasilo vječnog boravka u džehennemu, šta na ahiretu. Jer nije ispunio jedan od glavnih šartova, a to je da se zanega, koji je spomenuto ome hadisa, to je da zanemari sve što se obožava, jeste obožava Allaha. Pazite, nikada mu širk ne čini. Nikada dovu drugom nije uputio. Nikada nije bidat nikada učinio. Ali nije zanemario ono što se obožava mimo Allaha. Ne bi mu ništa koristilo. Ne bi mu ništa koristilo to što obožava i to što je u jednom segmentu iskren. Pa i mušici su bili iskreni u segmentu čega? Rububijeta, je li tako? No međutim nije im to koristilo kada su bili neiskreni u segmentu uluhijeta. Zato vjera mora biti čista od primjesa širka bilo kakve vrste. Kada je u pitanju novotarija, ibadetska, kada je u pitanju neki prestup i grijesi, tu je puno elastičnija stvar. Čovjek bio u okviru ehlu sunneta, može činiti određene stvari od velikih grijeha da bude u okviru ehlu sunneta. No međutim, kod širka nema nikakve tolerancije. Ponaročito kod velikog širka. Mali je, svakako kao što smo govorili, ovaj veći od velikih grijeha i neće ga uzvišeni Allah oprostiti po džumhuru uleme, mora biti čovjek kažnjen. Ali, znači, veliki širk je taj koji čovjeku nikada neće biti oprošten ko umre na njemu.
I to je značenje riječi Allaha te barek ovo omen wa kafara bima yu'badu min dunillah, i ko uznevjeruje ono što se obožava mimo stvoritelja, to je značenje riječi omen yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fi samalah. Ako uznevjeruje u taguta, povjeruje u Allaha, taj se uhvatio za najčvršću vezu. To je to. Kaže la ilaha illallah, vjeruje u Allaha i u izrazi svoj kufur ili svoje, znači, nevjerovanje u sve ono što se obožava mimo stvoritelja tebareke ve teala. Kaže autor u svojim meselama koje ćemo na kraju ovdje spomenuti, kaže i ovo je od najvećih stvari koje pojašnjavaju ovaj hadis, ili koje pojašnjavaju značenje riječi la ilaha illallah. Pa kaže nije učinio uzvišeni Allah tebareke ve teala puki izgovor tih riječi dovoljnim. Jel u redu? Nije učinio puki izgovor tih riječi dovoljnim, niti je učinio dovoljnim poznavanje njihovog značenja. Niti je učinio dovoljnim potvrđivanje toga. Niti je učinio dovoljnim rad shodno tim riječima u jednom užem smislu, da čovjek ne dovi nikoga osim Allaha, da mu širk ne čini. Nego mora biti šta? Da zanemari ono, odnosno da zanegira ono što ljudi obožavaju mimo stvoritelja, te barake o teala. Pa ko bi sumnjao? Allah jeste Bog, stvoritelj koji zaslužuje da bude obožavan. Ali da li ima još neki Bog koji se treba obožavati pored njega? Sumnja. Ili neodlučan u koga bi to Boga povjerovao? Ne vrijedi mu. Mora biti, znači, siguran i zanemariti ono što je mimo stvoritelja, a za uđer što ljudi jeli, obožavaju. Došlo u dva sahiha od Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah fa idha fa'alu dhalika 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum 'ala Allah. Kaže Abdullah ibn Umar da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Naređeno mi je da se borim protiv ljudi dok ne posvjedoče la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, i dok ne budu obavljali namaz i davali zekjat, pa ako tako učine, sačuvali su svoje imetke i svoje živote, osim pravom Islama. Kojim pravom Islama? Bravo. To je baš šerijatska kazna. Čovjek ubio. Rekao, ali kaže, ja sam kazao la ilaha illallah. I kaže mi poslanik da je sačuvana šta? Moj život, svijet. Ne, to je pravo Islama. Ili čovjek oženjen učinio nemoral. Biva, znači, kažnjen. Ili čini nekakve prestupe zbog kojih treba, znači, da bude mu izvršena šerijatska kazna. Ili recimo ne da zekijat i slično tome. To je hak i pravo Islama. Kaže, pa ako to kažu i ako tako postupe, onda sačuvani su ili sveti njihovi imeci, njihovi životi, a uzvišeni Allah će ih, tebarake ve teala, obračunavati. I zato je ulema složna da čovjek koji kaže la ilaha illallah, a ne radi shodno tim riječima, ili radi nešto što anulira njihova značenja, ili ono što je rekao protiv takvog čovjeka, znači, takav čovjek nije svet tog života, niti svet te krvi, zato što nije, znači, postupio shodno tim riječima kada je u pitanju potvrda i negacija. Jer riječi la ilaha illallah imaju šta? Potvrdu i negaciju. La ilaha nema božanstva, nema Boga. To je da zanemari sve što se obožava mimo Allaha te barek tela. Illa Allah, to je, znači, taj iskreni ibadet koji se ispoljava ili koji se usmjerava jedino stvoritelju te barake oteana. Kaže šehol Islam ibn Tejmije, kada je upitan o borbi protiv Tatara. Tatari, ljudi koji su primili onako po svojoj spoljašnosti Islam, a radili sve suprotno Islamu, od suđenja po Allahovom zakonu koga nisu primjenjivali, pa nadalje sve su radili suprotno Islamu. Sudili su po knjizi koja zove Ljasik, koju je napisao Džingis Han, i po njoj su sudili i miješali tu i iz kršćanstva i židovstva i Islama. Svega su oni tu izmiješali i na osnovu toga sudili. I napadali na muslimane. Pa kaže šehol Islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, svaka skupina koja se ne želi pridržavati propisa Islama, treba se boriti protiv nje, iako izgovarali šehadet,
iako izgovarali šta? Šehadet. Jel mogu govoriti šehadet iz, i svaki dan izgovarati ga, no međutim rade nešto što anulira značenje tog šehadeta iz osnove. Kaže, kao što je Ebu Bekr borio se protiv ljudi koji su šta? Spriječili davanje zekijata. I kaže, na tome su se fakihi nakon toga složili svi. Omar radijallahu anhu se djelomično usprotivio. Kaže, kako ćeš boriti se protiv ljudi koji kažu la ilaha illallah? Kaže, tako mi je Allah povodac kojim se deva vodi. Kada bi spriječili njegovo davanje, ja bi se borio protiv njih. To je, kaže, hakul islam. Pogledajte Omara pored svoje čvrstine, pored snage, da nije bio na stepenu Ebu Bekra. Pa čak ni u pitanjima razumijevanja vjere, nije Omer razumio vjeru bolje od Ebu Bekra. Pa je nakon toga uzeo hak islama. Isto tako, kada bi se ljudi jedne zemlje dogovorili da ne klanjaju. Muslimani, sve smo, a nećemo klanjati. Borba protiv njih. Isto tako bi se dogovorili da neće postiti. Ne jedan, dvojica, trojica. Toga u svakom društvu ima. Desetorica, većina. Ali da to bude dogovor jedne zemlje, pravilo, zakon da se ne posti, nema posta. Čak kad nema ezana, hanefijski učenjaci kažu da se povede borba protiv jednog mjesta u kome ljudi šta ostave ezan. Našao sam u malikijskim knjigama fikha u dijelu Mevahibul Dželil. Kažu malikijski učenjaci, kada bi se dogovorili ljudi u jednom mjestu da ostave klanje kurbana. Klanje kurbana je kod džumura uleme sunnati. To je ispravno mišljenje. Svi se dogovore da ne kolju kurban. Niko neće klati kurban. Kaže, halifa će protiv njih povesti borbu. Može ostaviti jedan, dvojica, pola, dvije trećine, nije sporno. Većina izrazi tada ih ostavi, nije ni to sporno. Ali je sporno to bude šta? Pravilo. Da to bude dogovor. Da to bude, znači, organizovano, kolektivno, ostavit ćemo i zanemariti šta? Jedan segment islama. To je neispravno, to je zabranjeno. I vidimo, znači, koliko islamska ulema vodi, znači, brige o čuvanju šerijatskih propisa, taman se radilo i o dobrovoljnim pitanjima. Isto tako kaže, kada bi ostavili, znači, post ili hađ, ili kada bi dogovorili se da ubijaju bespravedno, ili da, ne znam, čine neki drugi grijeh poput razbojništva drumskog ili konzumiranja alkohola, sve to nije kufur. Kaže, protiv njih će se povesti borba. Jer je to svaka od tih stvari koja bi bila zanijekana, dozvoljena, znači da je halal ako je zabranjena, ili da je zabrani ako je dozvoljena određena stvar, to su stvari koje čovjeka izvode iz okvira islama. Pa će se povesti borba protiv njih, dok ne povinuju se, znači, Allahove naredbi. I kaže, ovo je stvar oko koje nema razilaženja posebno među šta islamskim učenjacima. وَحِسَابُهُ عَلَى اللَّهِ A njegov hisab i njegov, znači, obračun bit će kod Allaha te barake o teana. Pa ako je izgovorio la ilaha illallah, iskreno iz srca, koristit će mu gdje? Na ahiretu. A ako je to izgovorio munafički, koristit će mu u džehennemu. Je li tako? I zato je, braćo, ova je činjenica da mi ne znamo šta je u srcima ljudi. Zato su munafici najgora stvorenja i najopasnija stvorenja. I naše nije da gledamo u srca ljudi. Kaže la ilaha illallah i ne radi ništa što jasno anulira te riječi i obavlja namaz i daje zekijat, taj je čovjek od nas musliman. Kada preseli, klanjamo mu dženazu, dovu mu činimo, a može kod Allaha biti gori u kufru od koga? Od iblisa. Je li tako? Može u svome, znači, biti kufru gori od iblisa. No međutim, mi sudimo po spoljašnosti. U protivnom, da mi imamo pravo na srca, jer oni ljudi koji ulaze u stanje srca ljudi, pitamo se šta su ostavili svome gospodaru. Kao oni koji dovu čine šejhu i tavafe oko njegovog kabura i njemu se obraćaju u teškim momentima, pitamo ih šta ste ostavili Allahu. Ima li nešto posebno što vredi za Allaha? Nema. Sve ste dali svojim božanstvima mimo Allaha za uđenu. Tako i ljudi koji ulaze u srca nečija, šta je u nečijem srcu, to je neispravno. Neispravno. Naročito znajući da čovjek može iskazati nepokornost u svojim dijelima spoljašnju, a da bude u srcu šta? Dobar vjernik. Može ili ne može? A može, braćo. Kako ne može? Može. Zar nije bilo među ashabima ljudi koji su činili pristup? Onaj pio alkohol. Abdullah. Pio alkohol više puta.
Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte ga proklinjati, ja ne znam o njemu ništa nego da voli Allaha i poslanika. On ima iman, ali ima jednu šta? Slabost, koja se ne može proći. Tako da čovjeku, znači, nije dužan, nije mu dozvoljen da sudi na osnovu jednog grijeha koji nije, znači, jasan kufur i da sudi čovjeku, a da ne govorimo, znači, da sudi na osnovu određenih prestupa, od toga nije čist niko. Pa kada čovjek, znači, ispolji vjerovanje kako treba i ostavi, znači, širk i odrekne se širka onoga što se obožava mimo Allaha te barek tala, njegov život je svijet, njegov imetak. Kaže autor u ome poglavlju je pojašnjenje značenja riječi la ilaha illallah i doći će njegovo pojašnjenje u narednim poglavljima. Ovo što je rekao autor cilja da poglavlja sva koja dolaze i ne sva. Nakon ovoga poglavlja, jedan dio poglavlja što dolazi, uglavnom govori o širku. Velikom ili malom. I stvarima koje su, znači, problematične, koje čovjeka mogu da su širk. Pa je ovim narednim poglavljima pojasnio šta značenje riječi la ilaha illallah. Pa je, znači, pojasnio značenje riječi la ilaha illallah. I kaže, u ovim dokazima je jedna bitna mesela, to je tefsir značenja šehadeta. I kaže, ovdje je ajet u suri Al-Isra koji odgovara mušricima, koji su dobili dobrim ljudima, koji su im molili. Ulaike alladine jeda'une jebtegune ila rabbihimul vasile. Ejhum akrab vajarđuna rahmetehu vajahafuna azabehu. Ajde koga smo spominjali, jel? Oni kojima se oni mole, sami traže načina kako će se približiti svome gospodaru. Tako, to smo spominjali u prošlom predavanju. Oni se mole svojim božanstvima, a ista ta božanstva gledaju da se približe kome? Stvoritelj Tebarak je otala, jer ništa ne mogu sami sebi koristiti da mogu drugima. Pa kako onda da ih dovite i kako da ih molite? Kaže, traže da se što više približe svome gospodaru i nadajući se njegove milosti, a bojeći se njegove kazne. Pa su, znači, stvorenja kao i vi. Pa kako se onda stvorenje može moliti stvorenju? I kaže u ome je pojašnjenje o argumentima koji su spomenuti, da kitabije da su uzimale svoje monahe i svećenike božanstvima mimo Allaha. A naređeno im je da obožavaju samo stvoritelja Tebarake, otala da mu širk ne čine. I ovdje je dokaz da je pokornost, znači, toj ulemi njihovoj i pobožnjacima u nepokornosti stvoritelju tretiralo se širkom. Jer su im šta? Ohalalili ono što je uzvišeni Allah te barake o ta'ala zabranio. Ittehadu ahbarahum waruhbanahum arbaben min dunillah. Uzeli su svoje monahe i svećenike bogovima mimo Allaha. Šta je rekao Adi ibn Hatim? Nismo ih obožavali, Allahov poslaniče. Hoću kazati, to je sad čudno što si rekao, Allahov poslaniče. Dakle, to da smo im nismo i nikada im seždu nismo učinili. I nikada ih nismo bogovima smatrali. Kaže, zar vam nisu dozvolili ono što vam je Allah zabranio i vi im se pokoravali? Kažu. Kaže, jesu. Zar vam nisu zabranili ono što vam je uzvišen Allah dozvolio i vi im se pokoravali? I obratno? Kaže, jesu. Kaže, pa to vam je vaš ibadet njima. To je vaš ibadet njima. I riječ Ibrahima a.s. Inneni bara'um mimma ta'budune illa alladhi fatarani. Ja se odričem svih onih koje vi obožavate osim onoga koji me je stvorio. Pa je između ovih božanstava izdvojio Allaha tebareke ve teala. I ovo je značenje riječi čega? La ilaha illallah. To je značenje. Ja se odričem svega što vi obožavate osim Allaha. Znači, na najbolji način je pojasnio, znači, značenje riječi la ilaha illallah. Isto tako, riječi Allaha tebareke ve teala o ma hum bi kharijine minan nar pojasnile su i oni neće izaći iz vatre da ovi ljudi, znači, vole
svoja božanstva kao što se voli uzvišeni Allah. I da vole stvoritelja Tebarake Oteala velikim, ovo smo spominjali već jedan put, jer smo spomenuli, rekao je autor, znači iz Mesela smo to uzeli, ovaj, da su voljeli Allaha Tebarake Oteala, no međutim širk smo učinili u toj ljubavi, pa im nije to koristilo. Pa kako je onda sa onim ko više voli stvoritelja Azzawajal, nego Allaha, koji više voli svoje bogove i božanstva, nego Allaha Tebarake Oteala. A kako je sa onim koji u osnovi ne voli ili mrzi stvoritelja Azzawajal? Pa to je sigurno još gore i još opasnije. I isto tako, ko kaže la ilaha illallah i ko uznevjeruje ono što se obožava mimo Allaha Tebarake Oteala, time bivaju njegov imetak i njegov život sveti, a njegov obračun je kod Allaha. I ovo je od najvećih, kaže autor argumenta koji pojašnjavaju značenje la ilaha illallah. To jeste, znači, ova dva, znači, šarta da su potpunjena, obožavanje i priznavanje samo Allaha tebareke teala kao jedinog božanstva koje se obožava, i s druge strane, negiranje svega što se obožava mimo toga, a to je značenje riječi la ilaha illallah. Ovo bi bilo nešto ukratko o značenju šehadeta, budući da smo kroz sama prijašnja predavanja, govoreći o širku, govorili, znači, jer to je sve povezano, to je sve prepliče. Znači, sve je vezano kao jedna cjelina, kao karike. Pa smo dosta govorili, znači, o samom, jer kad smo govorili o širku, govorili smo, znači, ujedno i o značenjima riječi la ilaha illallah, i da nije dozvoljeno, znači, činiti bilo kakvu vrstu širka, i da je to ono što anulira ili što je suprotno, što je oprečno, kontradiktorno, znači, samom teuhidu. Molim Allah te barek tala da nas pouči vjeri, da nas pouči ispravnom ubjeđenju, ispravnom akajdu, nas usmrti na riječima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. عن خيول تسبق البرق رعبا حدثينا Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija, ili na web portalu www.kevser-linz.com.